Godinu dana s nama ste putovali na posao, radili, obavljali kućanske poslove, sjedili uz kavicu, opuštali se, plesali, a koji put i zapjevali. U ovih godinu dana vijesti smo vam pročitali 6344 puta. Ja sam Slavica, slušali ste Flash News. Iza nas je godina dana, uz glazbu za sva vremena. Jedna domaća glazbena legenda Oliver Dragojević i jedna strana legenda Bruce Springsteen, više nego dovoljno razloga za uživati u glazbi na Alfa radiju. Martina, znate što? Osvojili ste 500 kuna. Bravo! Želiš li doći na prvi rođendan Alfa radija i koncert grupe Pravila igre? Snimi kratki video i reci nam zašto voliš Alfu, te ga pošalji na našu Facebook stranicu ili mail info@alfaradio.hr. Uz malo sreće, baš ti možeš biti naš počasni gost. Pravila igre i Alfa radio. Neka Tulum započne.